Parlament Federacije Bosne i Hercegovine usvojio izmjenu zakona o naplati i djelomičnom otpisu dugovanja sportskim kolektivima, kojom je omogućen otpis dugovanja nastalih do kraja 2016. godine. Usvajanjem izmjena zakona o naplati i djelomičnom otpisu dugovanja sportskim kolektivima u Zastupničkom domu, a raniji Domu naroda, sportskim klubovima omogućava se djelomični otpis dugovanja i potpisivanje sporazuma o reprogramu preostalog duga na rokove maksimalno do 10 godina. Prema vladi Federacije Bosne i Hercegovine, klubovi će biti dovedeni u povoljniju situaciju i bit će im omogućeno učešće na međunarodnim takmičenjima. Dosadašnje zakonske odredbe dovodile su klubove u tešku situaciju, budući da je propisano da se prihvata postupak otplate dospjelog poreznog duga nastalog do 31. decembra 2013. godine. Svi sportski kolektivi u Federaciji Bosne i Hercegovine koji su imali dugovanja prema Poreznoj upravi Federacije Bosne i Hercegovine zaključno sa 31. decembrom 2016. godine, tako će biti u mogućnosti da dogovore reprogram duga, plaćanje na rate, otpis kamata i umanjenje glavnice. Fudbal reprezentacija Bosne i Hercegovine okupila se jučer u trening centru Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine u Zenici, gdje je počela pripreme za nastup na prijateljskom turniru koji će se igrati od 28. do 31. januara u Poljskoj. Selektor Boro Matan ima određenih problema jer ne može računati na pojedine igrače sa prvobitnog spiska. To su Mario Aladžić, Srđan Ivanković i Nijaz Mulahmetović, umjesto koji su naknadno pozvani Mehmed Ramić iz Salinesa i Stefan Jokić iz Tanga. Prvu utakmicu na turniru reprezentacija Bosne i Hercegovine igra protiv Slovenije 28. januara. Dan kasnije protivnik Finska, 31. januara Poljska. Damir Džumhur, Mirza Bašić, Tomislav Brkić i Nerman Fatić branit će boje Bosne i Hercegovine u susretu prvog kola prve grupe Eurafričke zone Davis Kupa protiv Poljske. BH reprezentacija u susret sa Poljacima ulazi u nepromjenjenom sastavu kada je u pitanju igrački kadar. Međutim, kapitensku traku ovog puta će nositi Tomislav Brkić, jer usled velikog broja poslovnih i privatnih obaveza ni Amer Delić ni Eljuša Pirić nisu u mogućnosti da preuzmu ulogu kapitena u ovom prvom kolu. Prema pravilima Davis Kupa postoji mogućnost da jedan član tima bude prijavljen i kao igrač i kao kapiten, što je reprezentacija Bosne i Hercegovine već ranije koristila, pa je tako Amer Delić bio kapiten igrač u martu prošle godine u meču protiv Tunisa u Zenici, te u julu 2015. godine u Mađarskoj. Članovi judo kluba Borsa i u novoj 2017. godini nastavljaju s uspjesima na međunarodnoj sceni. U konkurenciji 500 takmičara iz 67 klubova na turniru u Češkoj predstavnici Borsa osvojili su 5 medalja. Josipa Brvenik i Aljoša Čvoro su bili zlatni, Ivan Jozeljić, Mario Jozeljić i Ana Ujdur bronzani. Pomenute medalje su osvojene u konkurenciji takmičara i takmičarki do 18 godina.